demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Selam alejk, dobro veče. Cijenjeni građani i građanke Olova, dragi moji SDA-ovci, kolege iz rukovodstva SDA, načelniče, cijenjene dame iz Fatme, poseban selam za našeg Nasera Orića, branioca Srebrenice. Drago mi je biti u Olovu, gradu koji se herojski branio u ratu i koji se evo ubrzano obnavlja u miru. Načelnik opštine gospodin Memegić i privrednik uspješni dokazuje da je moguće i dobro organizovati opštinu i rad u njoj, a Boga mi i biznis i zapošljavati ljude. Nosim vam selam od našeg predsjednika Tihića. Predsjednik se bori sa bolešću. Zadnji put sam ga vidio prije nekih desetak dana pred kampanju. Rekao mi je da gdje god budem išao, poselam im ljude i da ih početim na to kojoj stranci pripadaju. Dakle, niko neće završiti posao koji smo mi započeli. SDA ide ka pobjedi. Ovo je 10. skup na kojim prisustujem, na kojim govorim i koji je ovako posjećen. Od onoga veličanstvenog u Banovićima preko Konjica, Sarajeva, Tuzle i tako dalje. Uvijek veliki skupovi, dobri skupovi koji podsjećaju na ono najbolje vrijeme SDA. Nazire se pobjeda. Bazirana na onome što je ova stranka radila kroz prethodnih 24 godine, a Boga mi i na onome što su pokušale da urade, a nisu uspjele stranke koje su se pitale više od SDA u posljednjih 8, odnosno 4 godine. Prije 8 godina je zaustavljen reformski proces u Bosni i Hercegovini. Obećali su 100% i dobili smo otprilike 0%. Potpuno je zaustavljen reformski proces u BiH. Otvoren je prostor za ekspanziju Milorada Dodika i njegovog bezobrazluka. A prije 4 godine država za čovjeka. Evo 40 godine pitamo koji je to čovjek. Jer država se zadužuje, pada broj zaposlenih, svi oni vitalni parametri su ugroženi, ekonomski. Kao sin koji je olako naslijedio od babe Dukate, tako se oni olako poigravaju, predaju i prodaju ono što je SDA izborila u ovih napornih 24 godine. Sjetite se samo tih zakona za koje smo se mi godinama borili, tih institucija koje smo ujedinjavali, a 61 instituciju smo napravili za rata. Kako se olako, recimo, predaje CIK koji će nam i tekako trebati ovih dana. Neće više biti nadležna centralna izborna komisija u Sarajevu. Pa se ja pitam kako ćemo kroz 2 godine, kome ćemo se žaliti ako ne budemo zadovoljni izborima, recimo, u Srebrenici. I tako dalje, da ne nabrajam. Ničem nije vrijedilo ovo u posljednje 4 godine. Jedino je vrijedilo ako narod izvuče, a hoće ako Bog da pouku, pa donese odluku. Na bazi dijela, a ne na bazi riječi. Dakle, mjerite nas na bazi onoga čemu svjedoče vaše vlastite oči, vaše vlastito osjećanje, a ne na bazi priča koje će ponovo pokušati da prepakuju i da prodaju našem narodu u ovom izbornom ciklusu. Razradili smo veoma jasan plan, veoma jasan program od strane SDA kako povući zemlju iz krize. Radili su ga najbolji eksperti, najbolji privrednici, najuspješniji političari. Ne samo u SDA, nego u zemlji. Kroz čitavu prethodnu godinu idemo u 3 pravca.
Jedno je naravno pod A, odbrana teritorijalnog integriteta, suvereniteta, ustavnog uređenja u Bosni i Hercegovini. Pod dva je jačanje državnog aparata države Bosne i Hercegovine. I pod tri, jačanje ekonomije, zapošljavanje ljudi. Pod A, nije završena borba za cjelovitost ove zemlje. Iz siromašnog budžeta Republike Srpske se izdvajaju desetine miliona, transparentno, otvoreno, dolara, maraka, eura za lobiranje protiv ove zemlje. Za ubjeđivanje da je ovo nemoguća misija, da ovo ne može opstati, da imaju pravo Srbi da se odvoje od Bosne i Hercegovine. Priželjkivali su da uspije referendum u Škotskoj prije 3-4 dana. Nije uspio. Nadali se domino efektu. Da će nakon tog uspjelog referenduma krenuti referendum diljem Europe, gdje god ima separatizma i želje za izdvajanjem u Španiji, Francuskoj, Irskoj i tako dalje. Dakle, da je i uspio i da uspije na 100 mjesta u svijetu, u Bosni i Hercegovini ga napraviti neće. Jer u BiH nema ustavnih, zakonskih pretpostavki za takvu stvar. Ne može jedan narod odlučivati o sudbini i o interesu svih građana u BiH. Nema moralno-istorijskih preduslova. Dakle, ne može se pola Bosne i Hercegovine etnički očistiti. Ne može se napraviti Srebrenica, Tomašica, Manjača, Keraterm, 500 jama, u njih baciti nevine ljude, kosti nevini ljudi i onda odlučivati o toj zemlji. Svako ono mjesto gdje su zločin napravili, gdje su ubili čovjeka, je klin kojim je taj dio teritorije zauvijek zakovan za Bosnu i Hercegovinu. Drugo, jačanje države Bosne i Hercegovine. Prije nekih 15 godina rahmetli Alija Izetbegović mi je kazao: ovi što sad ne prihvataju državu Bosnu i Hercegovinu, na kraju će je prihvatiti. A kad je prihvate, onda će pokušati da zavladaju s njom. I mi živimo to vrijeme sada. Jer u SIPI, od 7 direktora u Hercegovini, nijedan nije Bošnjak. Direktor je Zubac. Gledao je kako se pali bosanska zastava, kako se pali predsjedništvo BiH, kako gore simboli ove zemlje, zgrade koje u ratu nisu gorile, i nije poslao jedinicu koja je odgovorna da zaustavi takve nasilne demonstracije, koja je plaćena za to, koji je to mandat. Zato će odgovarati pred sudom. Prije 3 dana nije se odazvao, idući put će biti priveden. Zato smo smijenili ministra sigurnosti. Zato će to biti naš... Zato će to biti jedan od naših prioritetnih zadataka poslije 12. oktobra. Kroz čitavu strukturu države Bosne i Hercegovine vratiti patriote, vratiti Bošnjake, vratiti ljude koji vole ovu zemlju, koji znaju da je brane. Neće u Sarajevu gaziti ljude automobilima pa sutradan šetati slobodni ponovo. Neće je pucati. Pa kad mislite da su zatvori ti što su ranjavali ljude po Tuzli, po Sarajevu i tako dalje, kroz 2 dana i gledati kako slobodni šetaju. Neće padati prašina na predmete privrednog kriminala. Neće to stajati u ladicama. Izvadit će to iz ladica. Ili ćemo mi njih izvaditi iz tih radnih mjesta. Zakoni su za ljude. Tužioci i sudije će suditi. I branit će ovaj narod i njegovu sigurnost, inače će otići. Treći prioritet po redoslijedu, a prvi po intenzitetu, po fokusu koji ćemo na njega staviti, je obnova ekonomije i zapošljavanje. Ova zemlja ima šume, ima vode, ima rude, ima jezera, ima pametne ljude, obrazovane, ima tržište Europske unije od 600 miliona bogatih ljudi. Ima sve, osim političara spremnih da naprave kompromis, da naprave pomirenje, da naprave iskorak i da konačno građane odvoje od toga siromaštva, da ih približe bogatstvu koje im pripada. Dakle, ova zemlja može,
može se snažno razviti energetski potencijal. Mi smo 7. zemlja u Evropi po bogatstvu voda, po rijekama koji odnose milione maraka, otiču, a mi nismo napravili brane na njima. Moramo vladati našim rijekama da bismo spriječili efekte suša i poplava, da bismo amortizovali te probleme i da bismo iskoristili tu energiju. Imamo ugalj, termoelektrane u Tuzli, u Banovićima, elektranu na gas u Zenici, ako Bog da. Imamo snažnu tradiciju u industriji, 100-godišnju tradiciju u industriji. Imamo poljoprivrednog zemljišta, 50% neobrađene zemlje, u isto vrijeme uvozimo 50% hrane, ljude. Zašto to tako raditi? Imamo sredstva centralne banke koja su u inostranim bankama, nisu naši. Imamo sredstva naših javnih preduzeća oročena u inostranim bankama i u našim bankama ovdje u Sarajevu, Tuzli i slično. Zašto ta sredstva nisu u funkciji? Zašto ta sredstva nisu u razvojnoj banci, makar jednim dijelom? Zašto ja moram od prijatelja u Turskoj posuđivati 100 miliona eura kad možemo 100 i više miliona maraka imati vlastitih sredstava? Svi će pričati ovih dana kako će zapošljavati ljude, kako će napraviti bum u ekonomiji. Zašto bi se takvo nešto vjerovalo SDA? I samo jednog razloga. Zato što je SDA sve što je sebi u zadatak dala u 24 posljednje godine i završila. Ali samo pod jednim uslovom. Da je narod stajao uz nju. SDA mora imati 300.000 glasova na ovim izborima. Ako narod želi da SDA završi i ovaj posao. Ne može se imati 20% u parlamentu, petinu, pa završavati poslove. Onda možete samo držati košnicu, ne dat, da strovale to sve u propast. Držati onaj volan da ne vodu u jarak s tim svime što vode. Dakle, to je naša ponuda narodu. 300.000 glasova i onda ćete gledati kako se otvaraju desetine hiljada novih radnih mjesta u Bosni i Hercegovini. Dakle, vjerovati vlastitim očima, vlastitom sjećanju, rezultatima, ne riječima. Upitati se i dati iskren odgovor. Ko je vratio Bošnjake na istorijsku pozornicu? Ko im je vratio ponos? Ko je od njih ponovo napravio politički narod, politički faktor? Ko je vratio ime njihovom jeziku? Ko je vratio ime njihovoj naciji? Ko je to uradio? Ko je otvorio demokratske procese kada drugi nisu smjeli na to ni da misle? Ko je organizovao odbranu Bosne i Hercegovine? Ko je organizovao Patriotsku ligu putem nje armiju BiH? Ko je naoružao armiju BiH koja zatim odbranila narod višestruko slabiji od agresora? Ko je napravio mir u Bosni i Hercegovini? Ko je poslije mira ujedinio oružane snage, graničnu službu, obavještajne službe, napravio 61 instituciju na nivou države? Uradila je to SDA. SDA šta sebi zada u zadatak, to i završi. Naravno, bilo je propusta, bilo je grešaka, bilo je loših kadrovskih rješenja. Samo jedno neupitno i za one koji vole ovu stranku i za one koji ne vole. Sa jakom SDA uvijek je jačala i BiH. Sto problema ima ova zemlja, 100 potreba, 100 pitanja i samo jedan odgovor na sve. Taj odgovor glasi, u jedinstvu je snaga. Jedinstvo koje vraća snagu. Snaga koja nas vraća na sve pozicije u ovoj državi, gdje se odlučuje o našoj sudbini u budućnosti. Hoćemo kompletnu strukturu. Imamo dobre načelnike. Jedan od najboljih sjedi ovdje u Olovu. I ja sam se potrudio gore na vrhu države. Evo,
prije mene su govorili neki ljudi šta se radilo. Između toga dvoga, moramo popuniti strukturu. Hoćemo premijere i na kantonalnom, i na federalnom, i na državnom nivou, hoćemo bitne ministre. Hoćemo poluge vlasti, da završimo posao, da napravimo hajr za naš narod, ako Bog da. Par riječi o onome što kanim raditi, ako Bog da, u sljedeće 4 godine. Kanim nastaviti raditi ono što sam do sada radio. Kao što rekoh, lobiraju protiv Bosne i Hercegovine, trošne desetine miliona. Ali bošnjački član predsjedništva ima priliku koju sam ja koristio i koju ću nastaviti da koristim, da stavlja lijek pravo na ranu. Dakle, možete vidjeti predsjednike diljem svijeta koji donose odluke. Ja sam 2 puta vidio Angelu Merkel, Hillary Clinton, Olana, sve bitne ljude u Briselu, 5 ili 6 puta. Naravno, sve predsjednike u regionu više puta. Sa zapada bitan utjecaj u odnosu na reforme koje dolaze, sa istoka investicije. U ponedjeljak ćemo oglasiti, ako Bog da, novi 100 miliona maraka kredita iz Turske za mala i srednja preduzeća, i tu itekako treba olovo da uzme svoj dio. Dakle, u ponedjeljak u Turskoj ambasadi idemo s time, sa 100 miliona dolara Exim banka će podržati izvozne projekte iz Turske prema Bosni i Hercegovini i hotel Ružu ćemo završiti u Mostaru. Kada se to sabere sa ranijim investicijama u Doboju, u namjenskoj industriji, sa ranijim kreditom koji je dala turska vlada na moj nagovor, to je otprilike 500 milijuna maraka investicija i kredita. To je 7 do 8 hiljada radnih mjesta. Dalje, naravno, u regionu. Evo, rečeno je kako se reagovalo u odnosu na neke neugodne poruke iz Beograda da postoje 2 srpske države na Balkanu. Lako je iz Sarajeva govori da ćemo nekome slomiti prste, nos i ostalo. Treba otići u Beograd pa ljudima objasniti da nikada neće biti 2 srpske države na Balkanu. Dakle, nastaviti sa onim što se radilo. Jedino su bošnjački članovi predsjedništva, predsjednici iz ove stranke, iz SDA, radili apelacije, odnosno na Ustavni sud. Ona o konstitutivnosti naroda, Rahmetli Alije, ona jednako tako vrijedna i važna našeg Sulejmana Tića koja se odnosi na državnu imovinu, a evo i ove moje 4. U sinergiji čine jednu malu ustavnu reformu, ima takav efekat. I onda kažu, ne dajete golove. Pa evo, mi smo dali 7 golova. 7 uspjelih apelacija, odnosno na Ustavni sud. Neka ostali kažu šta su radili. Neka općenito ostali kažu šta su radili za ove 24 godine. U zadnjih 18 postdejtonskih godina, SDA 10 godina nije bila na poziciji čelne stranke. Šta su radili za to vrijeme? Cijenite na bazi, dakle, rezultata, mjerljivi stvari, a ne na bazi riječi. Ne smijemo dozvoliti još jednu prevaru ljude. Nema Bosna i Hercegovina još 4 godine vremena da gubi. Još par riječi o strancima. Jesu li stranci prijatelji ili nisu prijatelji ove zemlje? Stranci su prijatelji ove zemlje. Ali će napraviti trgovine na račun slabijega. Napravit će Republiku Srpsku u Dejtonu, ako se tome ne možete oduprijeti. Završit će posao na račun slabijega. Ne smijemo biti slabiji. Vole da imaju više stranaka. Vole kad se pregovara Sejdić Vinci da sjedimo 3. Neće jednoga. Da mogu praviti trgovine, ako jedan ne popušta, da druga 2 popuste. Dakle, bit će njihovi poruka i ovih dana.
prijatelji su oni ove zemlje, ali ne žele prejaku stranku kod Bošnjaka. A mi je želimo. Nama ona treba. Nama je ona način da zaustavimo treće entitete, podjele, referendume i tako dalje. Dakle, treba nam nadmoćna pobjeda, kako reče Šefik Džaferović. Nadmoćna pobjeda 12. oktobra, ko Bog da, koja će biti uvod u sve ostale pobjede koje nam trebaju. Pobjede nad lažima koje ovih dana šire na svoje strane. Pobjede nad depresijom, nad poniženjem. Sva naša borba se svodila na borbu za odbranu dostojanstva bosanskog čovjeka. Dakle, 50% mladine danas nema posao. Protiv tog poniženja ćemo se boriti. Protiv male penzije, protiv lošeg zdravstva, protiv lošeg školstva, protiv korupcije, protiv kriminala. Sve nam te pobjede trebaju, a uvod je ova pobjeda, ako Bog da, od 12. oktobra. Slavit ćemo ove godine, inšala, dva bajrama. Jedan će biti... ...4. oktobra, kurbanski, a drugi će biti 12. oktobra, SDA, bošnjački. I onda ćemo muštuluk našem predsjedniku Tiću. A onda ćemo otići na Kovače i poručiti rahmetli Ali Izetbegoviću i šehidima da njihova žrtva nije bila uzaludna, da se borba sa uspjehom nastavlja. Živi bili!